Isus je bio na svadbi u Kani zajedno sa majkom Marijom i mnogim prijateljima. Svatko je slavlje jako volio, ali u jednom trenutku nestalo je vina. Svi su bili malo zabrinuti, jer vino je bilo važno za svadbu. Tada je Isus učinio nešto posebno, blagoslovio je vodu i pretvorio je u ukusno vino. Svi su bili jako sretni i hvalili Isusa za njegovo prvo čudo. Jednog dana, Isus je vidio veliku gomilu ljudi koja je došla slušati njegove priče. Ljudi su postali jako gladni, ali nije bilo dovoljno hrane za sve. Dječak je donio samo 5 malih kruhova i 2 ribe. Isus je blagoslovio tu malu hranu i dogodio se čudo, bilo je hrane za svih 5000 ljudi. Svi su jeli i bili zadovoljni i nitko nije ostao gladan. Jedne noći, Isusovi učenici bili su na brodu, a počela je velika oluja sa jakim vjetrovima i visokim valovima. Učenici su se uplašili, ali onda su vidjeli Isusa kako dolazi hodajući po vodi. Isus ih je ohrabrio da ne budu uplašeni, da vjeruju i da znaju da je uvijek s njima. Isus je sreo čovjeka koji nije mogao vidjeti. Taj čovjek htio je vidjeti svijet, ali nije mogao. Isus mu je nježno stavio ruke na oči i rekao, sada možeš vidjeti. Čovjek je otvorio oči i ugledao svjetlost, ljude i prirodu. Bio je presretan i zahvalan Isusu jer je mogao ponovo gledati sve lijepe stvari oko sebe. Isus je imao prijatelja Lazara koji je bio bolestan i na kraju umro. Svi su bili tužni, ali Isus nije bio tužan. Otišao je do grobnice i glasno rekao, Lazare, izađi. I Lazar se pojavio, živ i zdrav. Svi su se jako obradovali jer su vidjeli veliku moć Isusa, koji može nadvladati život i smrt i donijeti nadu svima.